على هذا الدين، ولا تمتنا إلا ونحن من المسلمين وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، وصلي على محمد na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, sve one koji slijede po dobru do sudnjega dana. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas obilato nagradi za svaki korak koji smo pružili do ovdje i da nam Allah dželešanu pređe preko svakog hrđavog postupaka koji smo iznenada iz ili namjerno učinili i da nam Allah dželešanu podari deređu u džennetu koje je podario svojim najiskrenijim robovima. Amin Allahumma amin. Znači da se inša Allah ta'ala govorimo o jednom čovjeku koji svakako predstavlja jednog od najučernijih ashaba ridvanullahi ta'ala alejhim po pitanju života Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čovjeka koji nema muslimana da za njega nije čuo. Dakle, kada bi sada obilazili zemlje u kojima muslimani žive, ne samo ovdje kod nas, po Evropi, nego kada bi odlazili i po azijskim zemljama, i po afričkim, i po Amerikama, južno i severo, i otišli možda čak do Azije, tamo, da nekih kineskih gradova, Filipina, Australije, pitali ih da li ste ikada čuli za Eba Hureru, odnosno za Ebu Hureru, rekli bi da, čuli smo. Dakle, ovaj Ebu Hurere, radijallahu ta'ala anhu, je sahabi koji nema muslimana da barem jedan put za svoga životnoga vijeka nije za njega čuo. A razlog za to je vrlo jednostavan. Jeste li vi naučili jednu stvar od ibadeta po pitanju Allahovog subhanahu wa ta'ala zakona i šerijata, onda su vrlo, vrlo velike šanse da ste tu stvar naučili upravo zbog toga što je Ebu Hurere radijallahu anhu čuo od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je onda dostavio na generacije nakon njega. Dakle, nema poglavlja iz Islama, bilo da je to čistoća, bilo da je to namaz, bilo da je to zekat, da bilo to borba na Allahom među našavnom putu, bilo da su to tefsiri, komentari Allahovi subhanahu wa ta'ala, ajete iz njegove knjige, bilo da je to sudnji dan, polaganje računa, bilo da je to kaburska patnja, bilo da je to život koji čovjek vodi svakodnevno, a da nismo čuli hadis od Ebi Hurere radijallahu ta'ala. Zato ćemo započeti s ovim hadisom koji prenosi Ebi Hurere radijallahu ta'ala anhu, u kojem kaže: nema skupine na zemlji koja se sakupi kako bi spominjala Allaha subhanahu wa ta'ala i izučavala njegov din, odnosno izučavala Allahovu dželle šanuhu knjigu i život Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a da takvu skupinu ne obaviju meleki svojim krilima. Pa Allah dželle šanuhu spusti svoju milost, odnosno spusti smiraj na njih. Prekrije ih Allahova dželle šanuhu milost i spomene ih gospodar uzvišeni kod onih pored sebe. Dakle, ove četiri stvari koje, inša Allahu ta'ala, mi trenutno doživljavamo, to je družinu meleka koja nas je obavila, smiraj koji čovjek osjeća u srcu prilikom posjećivanja ovakvih sjela, zatim milost koju Allah subhanahu wa ta'ala ukazuje ovakvim ljudima, jer je poznato u drugoj predaji koju ćemo inša Allahu ta'ala također preneti od Ebi Hurere radijallahu ta'ala. Kaže: milost i na kraju Allah ih spomene. Zamislite, spomene mene, spomene tebe, spomene ovoga, onoga i kaže: ono je moj rob. I Allah dželle šanuhu se sa tobom, sa mnom ponosi pred stanovnicima nebesa. Ima li veće vrijednosti i jednog razloga mi nađite zbog koje čovjek ne bi trebao posjećivati ovakav mjesto ili posjećivati ovakve skupove, pa da ga Allah subhanahu wa ta'ala spomenu. Jedno drugoj predaj prenosi se slično ovako, ne bi voljela da otvaramo, pa kaže Allah dželešanuhu: a šta od mene traže? Kaže: od tebe traže džene. A da li su ga vidjeli? Nisu, gospod. A da su ga vidjeli, još više bi ga tražili. A šta traže od mene da ih ja, čega da ih sačuvam? Kažu meleki: Allah nego ne zna. Traže od tebe da ih sačuva džehennemske vatre. A da li su je vidjeli?
nisu gospodaru, a da su je vidjeli, još više bi dobili da ih sačuvaš i poštediš njene kazne. Budite svjedoci da se im oprostio. Budite svjedoci da se im oprostio. Subhanallah, Allah će dešano zbog toga prašta. To je Allahova milost koja obasipa ovakva mjesta. Jedan će veliki kazati, Allah zna, gospodaru, među njima jedan čovjek koji prolazi. On došao samo da klanja iz čeo štura i možda došao čekati ključ. Ali ostao do kraja predavanja, ostao do kraja obraćanja, šta ćemo s njim? Kaže, i njemu upišite nagradu i grijeha ću mu oprostiti, jer moja milost danas neće izuzeti nikoga. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala, da milost Allahuma subhanahu wa ta'ala ne izuzme naše najdraže članove porodice, naše roditelje, našu djecu, naše supruge itd. Ovaj hadis od Ebu Hurajre, radijallahu ta'ala anhu, kao i ostali mnogi hadisi, međutim, mi počinjemo govor o njemu time što ćemo kazati da on nema pravo ime, to je nadimak koje ima Ebu Hurajre. I vjerovali ili ne, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga nije zvao Ebu Hurajre. I zbog toga kaže Ebu Hurajre, radijallahu ta'ala anhu, vi me zovete, obraćujući se ashabima, Ebu Hurajre, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme zvao me Eba Hir, to jest Ebu Hir. Koja je razlika između Hurajre i Hir? Hurajre je mače ili mačka, ženskog roda, imenica ženskog roda. A Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je spominjao muškog roda imenicu, to jest mačak. Jel? Napada zver, tako ponosta, ljuta, znači dinamična i tako. Pa kaže Ebu Hurajre, kaže Allahov poslanik me zvao Eba Hir, a nije isto muško i žensko. Nemojte misliti da je isto, znači muško je ponovo bolje. Po pitanju onoga ajeta koji Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje u suri Merjem, وَلَيْسَ ذَكَرُ كَلْهُنْثَ, nije muško ko žensko. I u istinu nije muško ko žensko. Ne znači samo da je to bolje, nego nije po prirodi isto. Tako da Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme naziva ovoga čovjeka po imenu Ebu Hir i noćas inshallah ta'ala samo iz poštivanja ovog nadimka prema Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i ljubavi koju je ovaj čovjek osjećao prema Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i nadimku koji je volio Ebu Hir, ja ću ga nazivati noćas i njemu se obraćati sa riječju Ebu Hir. Ali da znate da se radi o Ebu Hurajre. Njegovo pravo ime je Abdušems. Abdušems znači rob sunca. Normalno ta imena su među Arapima u vrijeme džahilijeta bila jako zastupljena. Tako da to nije bilo čudno ni sa ovim čovjekom, jer je to bilo vrijeme neznanja, vrijeme obožavanja kipova i dola, pa su se veličali sunce, veličali su se mjesec i tako dalje, senke i ostale, znači neke stvari od stvorenja Allahovi subhanahu wa ta'ala, tako da njegovo bilo Abdušems. Međutim, kasnije je on promijenio ime u Abdu, Abdurrahman. Nije Abdušams, nije rob sunca, nego rob bilostivu. Abdurrahman, tako da je bio poznat kao Abdurrahman ibn Sahr ad-Dawsi. Znači to njegovo ime. Abdurrahman ibn Sahr ad-Dawsi. Ili Ebu Hir. Ebu Hir dolazi iz ovoga mjesta Deus, koje se nalazi u pokrajini Zahran, na jugu Saudijske Arabije. Inače, njegova priča potiče preko jednog od njegovih uglednika iz toga mjesta po imenu Tufejl ibn Amra, radijallahu ta'ala anhu, za kojega ste možda čuli, možda i niste. Naime, Tufejl ibn Amr je bio jedan izvanredan govornik, pjesnik, intelektualac, čovjek koji je volio razmišljati. Znači, bio samostalan, nije bio od onih koji su bili povodljivi i čekali samo da im se kaže šta da urade i radio tako nikad ne razmišljajući niti jedan potez u svome životu da je on zapravo povukao, nego su drugi to radili umjesto njega. Dakle, Tufejl je bio čelnik, čovjek koji je vodio narod. I jedne prilike odlučio obaviti hadž u Meku u vremenu kada Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozivao u islam. I normalno, strategija koju su koristili Kurejše u to vrijeme mušrici, bila je da su svakog od tih hađija koji su dolazili u Meku, prečekali bi ih tamo neđe na ulazu ili na periferiji Meke i pili, odakle vi dolazite? I kaže, ja dolazim iz Deusa. Znate šta, ima tamo jedan moj svoj, tako je posebno radio njegov amidža, Ebu Leheb.
Kaže, ima tamo jedan, on to mi je bratski sin, ali on je poludio, on je mahnut. I on poziva, kaže, u neke stvari, ali ima, kaže, takav govor, možete o psihri, kaže, ko da mu je magija, tako da najbolje bi ti bilo da ga ne slušaš. Nemo ništa o njemu da čuješ, niti o njega da prihvatiš, izbjegavaj ga maksimum dok ne završiš opet nađe, inače ćeš, kaže, i ti biti kao on. Kaže, ovaj čovjek, ja nisam prestao da ga slušam, kako me tako zastrašuje, dok nisam rekao, Bogu me, ovaj neki opasan tip, neki lik, težak, stavio sam, kaže, pamuk u uši i počeo obavljati tavaf oko Kabe, kako ne bih čuo govor ovoga mađioničara, ovoga sihirbasa. I ja tako obavljam, kaže, tavaf. I onda razmišljam o sebi, ja povej, ti nisi bilo ko, ti si čovjek intelektualac. Ne mora tebi niko kazati šta ćeš ti da uradiš. Ne mora tebi niko kazati da je to magija. Pa ti si pjesnik, ti najbolje znaš arapski jezik, vidjet ćeš šta je magija, šta nije. I onda kaže, ja sam odlučio ukloniti pamuk iz svoje uši. Mako sam pamuk, mako sam pečat sa svojega srca. Mako sam koprenu sa svojih očiju. Mako sam zabunu iz svojega života. I otišao kod Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme sa kojim su me toliko zastrašivali da čujem šta to on ima da kaže. I šta mu je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme? Više od Allahovog dželle šanuhu govora zadnje tri sure iz Kur'ana Kerim. Kul huvallahu ahad. Allahu samad. Reci, Allah je jedan. Allah je jedan. Kaže, ja sam razmislio. Nema smisla da budu dvojice, niti trojice, niti petorice, niti stotine, niti tristotine. Kada bi bili, kaže, više njih, oni bi se međusobno potrvili, kaže, rasparčali svako svoje uzo. Samo to, kaže, samo jedan. Allah jedan. Allahu samet. Evo, Allahu samet. Toliko mi je, kaže, leglo na srcu, za njim svako potrvenima. Allah subhanahu wa ta'ala je utočište svako. Utočište. Znači, nije to baba, nije to majka, nije to pleme, nije to plata, nije to posao koji radiš, nije to doktor, niti bolnica. Allahu samad. Kaže, moli se srce tvoje. To je bilo to. Ja sam znao da ovaj čovjek ne govori o Jezusu. I onda mi proći o kulha ulubi obet vrba. Kaže, utječim se gospodaru svitanju. Gospodar svi, pa je oporučio kulja ono bi opet nas. Kaže, utječem se gospodaru, ljudi, i poslušao je sve tri sure do kraja. I prihvatio je islam. Toliko oduševljen da se vratio u Deus, u svoje mjesto i prvo počeo sa roditeljima. Babo, ja sam od danas musliman i hoću da ti kažem šta sam čuo tog i tog čovjeka, to nikada u životu čuo nisi. I on mu je citirao ove riječi koje je čudo Allahog poslanika sallallahu alejhi ve sellem govor od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ljudi, znate kako je ono, kako sreće da bi se ljudi upućivati, mu kaže, znaš šta, islam je jedini pravi put i način života, to ti je ono što Allah dželešanu nas traži, svrha svega. I onda ti kaže, aha, aha, to, ja sam musliman. Nema podlijepi tako. Moraš da potrošiš vremena i živaca i energije i metka ubeđujući nekoga da je islam istina. Zato što kod ljudi postoji ne jedna koprena, ne dvije, ne tri, nego 300.000 koprena. Zbog čega? Zbog onoga što im ruke rade. Zbog grijeha koji su učinili. Pa im Allah subhanahu wa ta'ala privezao strasti za njihova srca. I onda kad čovjek ima strasti, ne može tek tako, a da ja hajem popit, ja hajem popušit, ja hajem ovo, ja hajem ono. Dakle, ima mnogo tih poriva koje haje. I ne bi se toga odrekao zbog nečega što čuje od tebe po prvi put. I on pozvao baba, hajde, kaže, gure, tere, daj. Od babo, otišao majci, majka, otišao ženi, žena, i on se naljutio. Nije mu bilo sve jedno, vratio se Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, ja Rasulullah, kaže, kod mene niko neće da vjeruje. Ovi moji, dovi Allaha, arze u džene, da sve uništi. Znači, subhanallah, čovjek je toliko zavodio svojega gospodara, toliko je zahajao Allaha da nije mogao da pojmi da neko neće da mu bude
pokoran i da može da griješi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Kako je to zamislivo? Nemoguće. Kaže, dovi Allah poslaniče sallallahu alaihi wa sallam. I Allah poslaniče sallallahu alaihi wa sallam je podigao ruke. Ja sam rekao, gotovo je. Propašćete vas. Svi će, kaže, da budu uništeni. I onda Allah poslaniče sallallahu alaihi wa sallam rekao, o gospodar, ti uputi nam teus. To je Allah poslanik, to nije ja i ti, pa ishuje srčbe, uništi ovoga, uništi ovoga. Da se ova muči, kaže, grom te pogodio te ovo. Nego Allah poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, je dobi uputom. I to je ono što Allah Đelešanu hoće od nas, da mi budemo pozitivni. Neće da mi budemo negativni. Nema za ovoga spasa. Ja ne bih jednako tako kaže. Neka zna da se taj zauzeo na Allahovom mjestu pa kaže ko će biti spašan, ko neće. Niko od nas to ne zna. I kada je podigao ruke, kaže uputi narod Deusa. Šta mislite koji živi u Deusu? Pa Hira. On je bio jedan od ljudi kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala uputio. I rekao mu je, ja vas Allah. Ovi moji ljudi mi ništa ne vjeruju. Daj ti meni neki znak, neki išare, da se ja budem vratio, da oni mogu, da znaju, da govorim istinu. I onda mu je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dobit ću Allaha azza ve džel da ti podari nura i svjetla na čelu. Nemoj Allah poslanik, kaže na čelu, pomislit će da sam bon, pomislit će da sam nešto, kaže, poremeća, da mi nešto, kaže, da neće drug ne sija. Evo ti, kaže, neka nur bude na tvome štapu. I kada mi podigo štap, odjedanput bi za vještom čitav nula. I tako sa tim štapom otišao u Deus i pokazivao bi štap i kaže, od njega bi se obasjala sva brda Deusa. I ljudi su gledali da govori istinu. To je bio keramet i mu'džiza koji je Allah poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, dozvolio ovom čovjeku i normalno zbog toga je Ebu Hir primio islam. Nakon toga Ebu Hir hoće da ide i da obavi hidžru. I otišao je obaviti hidžu 7. godine po hidžri. Znači, nije to bilo ni prve godine po poslanstvu, ni druge, ni treće, nego čak 7. godine po hidžri. Kada je otišao u poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem džamiju, tada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa svojom vojskom već bio na Hajber. Bio u pohod na Hajber. A za sebe je ostavio zamjenika koji je predvodio namaz. I taj koji je predvodio namaz, taj sahabi, na namazu je učio suru Vajlu lil mutaffifin. Teško onima koji zakidaju na vagama. Teško onima koji zakidaju na vagama. I kaže, ja sam uzviknuo i kazao, teško to mi tom čovjeku iz Deusa, on stvarno zakida. Subhanallah, došlo mu odjedan put, setio se onoga što zakida, jel? Kod njega, i onda kad čovjek čuje neke riječi, neke opise iz Allahovog Đelešanu knjiga, odmah nađe na koga se to može prenositi. Dakle, Abdurrahman, odnosno Ebu Hir, je to izgovorio. Kada se vratio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Hir se nije od njega odvojio. Zašto to govorio? On je sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem svega proveo 4 godine. 3 do 4 godine. Ashabi su sa njim provodili po 20 godina, 20 i kusur godina. Niko nije više predaja prenio od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem od Ebu Hira. Zbog toga što je Ebu Hir dan, noć bio sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Znate koliko čovjek kad ima svoj cilj, ima ambiciju, i onda nema on te skahve na kahvu, te vožnja ovoga, te vožnja onoga, te šetnja tamo, šetnja vamo, nego on slijedi ambiciju. On se druži sa onim što mu najviše omogućava da realizuje taj svoj projekat, bilo je to nešto ka sticanju znanja i ostalo. Čovjek koji hoće da nauči Allahovu Đelešanu knjigu. Šta je misli u prosjeku dnevno koliko on provede vremena? 15 minuta, pola sata? 5-6 sata. 5-6 sata na dan i tako 2 godine. On je propustio sve kahve čašije koje su imali te 2 godine. Svako druženje, sve ovo i sve ono, zbog jednog cilja, to je naučiti Allahu Đelešanu godinu. I što mislite, ko je ovdje kućar? Ko je taj koji je zadobio, ko je taj koji je zaradio? Ebu Hir se nije razdvajao od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa kad su pitali ostale ashabe, kako to ovaj Ebu Hir dođe malo
prije vas, nas malo, mislim, dosta poslije vas, ali nedugo poslije njega preselio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali zna mnogo više hadisa nego što vi znate. Pa kažu, on je stalno bio za Allahovog poslanika, a mi smo imali naše porodice, imali smo, kaže, imanja, imali smo ljudi živi. Ljudi, znači, ljudi proizvode, ljudi hoće da privređuju, hoće da žive taj normalan život. I Allah dželešanu će za to nagraditi svakog, jel? Nije ti to zabranjeno, brate. Ali Ebahir, na račun sticanja znanja, nije imao vremena da ode i radi, nego je konstantno bio sa Allahovim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Pa su za njega ashabi vikali, sadiku, amin, hudže. Znači, iskren, vjeran, šta god ti kaže, to ti je dokaz. Nije zaboravljen. Ali da li je to baš bilo samoga početka? Dolazi tako jednom prilikom Allahovom poslaniku, Ebahir, i kaže, ja Rasulullah, kada je došao u Medinu, ja sam došao kod tebe sa majkom. Allahu akbar. Majka što je vidjela Allahovoga poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, opsovala Allahovog poslanika. Ja. Čovjek došao iz ljubavi prema Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, prešao stotine kilometara. I majka ga tako, jel, dočeka sa Allahovim poslanikom i ona opsuje Allahovog poslanika, jer nije primila islam čovjek. I on dođe Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, plačući. Pita ga Rasulullah, zbog čega plaćeš, ja Ebahir? Kaže, plaćem ja Rasulullah, zbog moje majke. Opsovala te, o Allahu poslaniće. I onda kaže, Allahu poslanić, sallallahu alejhi ve selleme, podigao ruke, rekao, ja Allah, uputi majku Abdurrahmana. Uputi majku Abdurrahmana, to je Ebahir. I kaže, nije Allahu poslanić, sallallahu alejhi ve selleme, završio sa mnom, ja sam se vratio kući, kad moja majka uzima abdest. Šta će majka, kaže, da će da klanja? Subhanallah. Dova Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nije odbijao. Kaže, ništa mi sretnije od toga dana nije bio. Puno mu srce zato što mu je majka postala muslimanka. I ja odlazim kod Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, sa drugom brigom i kažem, ja Rasulullah, ja čujem od tebe predaje, čujem od tebe hadise, podugački, ništa ne zapamtim. Ništa. Znači, čujem, slušam, ali ništa ne zapamtim. I onda je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, skini tvoj ogrtač. Ogrtač mu je bio pocijepan, nije to bio ogrtač neki kvalitet. Pocijepan, izderan i šiven kakav je imao. I kaže, uze Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem moj ogrtač. I onda je počeo raditi ovako, kaže, bismillah. Bismillah. Ispušta nešto, kaže, u moj vrtač. Bismillah, potri put. I onda mi je rekao, kaže, obuci ga, ja ne dajem. Pa sam obukao taj vrtač, tako mi Allaha uzvišeno. Nije imalo riječi iz usta Allahovog poslanika, sada Allaho je sada nakon toga koji sam jedan zaboravio. Nije imalo riječi. Čovjek zaboravi šta je to bilo, koje godine. Gdje je to bilo? Ej, iz istina se to skroz zaboravio. Ali Abdurrahman Ebahir nije imao riječi da izostavi iz riječi Allahovog poslanika. Što je čuo, to je zapamtio. I zbog toga bio hrđe. I to ga je koštalo mnogo, braćo moje. To je koštalo toliko da bi ponekad krepavao glada. Kaže ono jednoj predaj, sedio sam u poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem džamije, a inače je živio pored džamije u mjestu koje se zove Sufa. Tu su živjeli oni koji nisu imali kuće, nisu imali porodice, nisu imali metka, nisu imali ništa. Najsiromašniji, najugroženiji ljudi su živjeli u Sufi. I on je bio jedan od njih. Najugroženiji na dunjaluku, ali zato ga Allah subhanahu wa ta'ala hoće počastiti. I na dunjaluku na ahiretu. Jer je cijenu koju platio, platio srca. I kaže, ja sam otišao, a nikada neko tad nije, kaže, zadesila glada. Uvijam se od gladi. Svezao sam kamen na svoj stomak. I sedim, kaže, ja po ikindi i već viđam, kaže, Ebu Bekr Siddiq, radi Allahu ta'ala, ja mu prilazim, selam alejkum, ja mu se pomijel do gledara selam. Ja ga pitam o ajetima iz sure Ali Imran. Iz sure Ali Imran, da mi nešto kaže. Samo kako bi primetio na mome licu tragove gladi. Pa da mi kaže,
Ja, Abdurrahman, ja, da, jer, šta je s tobom, toliko si glad, hajde kod mene. Nije mu to bio podkaž. Ja znam odgovore, ali hoću da on primeti moju glad. Ebu Bekar, odgovori mi to što sam ga pitao i produži dalje. Ja i dalje ostavim glad. I onda kada smišljao sam koga ću Ebu Omar ibn Khattab, Ebu Hafs. Otišao kod Omar ibn Khattaba i ja ga pitan, kaže, o ajetima i surenisa, ja znam odgovor. Ali hoću da on primeti tragove gladi na meni. A, on mi onda daj odgovor na te ajete, kaže to ti je to i to i to i to i produži dalje. I on me razove, niko ne vidi tragove gladi na njemu. A on crka glad. I kaže, ja tako ostajem do akšan namaza, posle akšan namaza ne znam kud ću više sa svojom mukom. I prilazim Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on me samo pogledao. Nije Allahovom poslaniku trebalo da tumači ti ajete, da ga pitaš, da ti kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem čitao sa lice. Molim Allaha da pročita iskrenost na našim licima na svoj njega. I kaže, Mabike, ja bahe, šta je s tobom? Ja šutim. Hajde, kaže kod mene. I onda ga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uveo u svoju kuću i rekao, ima li šta za jelo? Pita svoju porodicu. Oni kaže, ja vas ono nema ništa osim malo mlijeka. Malo mlijeka, samo to. Nije to Bog zna koja obskrba. Kaže, eba, jer ja, Allah, rekao sam samo neka mi to padne ruku, da to popijem i da odem. Da se malo, kaže, okrijepim. I došao je Allah poslanik sada sam sa tom mlijekom i rekao mi, ja, eba, jer otidi u Sufu i pozovi sve one koji su tamo u Sufi. Pomislio sam o sebi. Allah. Ono malo mlijeka, kaže, dobi mi samo u krajičak stomaka stalo. A jo, ja da zovem se na desetoricu drugih i Sufe. Ali Allah poslanik sada sve mu je to rekao, i on nije imao kut. I kaže, otišao sam, pozvao sam sve iz Sufe. I onda su došli ispred brata Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao mi je, uzmi ovu vrniku i svakoga od njih napoji. On glada, nema kudiš. Ali ide od jednog do drugog i samo gleda kad će i koliko će ovaj da popije. Še što je ovaj mahnuo. Ide tako dalje. I kažu, nisu prestali pit iste vrnike, dok se svako od njih nije napio. Svako od njih se napio. 70 duša. I onda sam se, kaže, ja vratio s tom vrnikom ko što je bila. Imala čak i više. Kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja mu kažem, evo Rasulullah. Evo, uzmi ti i popi. Kaže, ne, eba je, pi ti. Kaže, počeo sam da pijem, pa sam pio, dok se nisam napio. I onda mi je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pi još. Pa sam popio, kaže, dok nisam sve ono što je imalo šupljina po stomaku popunio. I onda mi je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem po treći put rekao, pi još. Rekao sam, ja vas Allah, ne imam li više put. Ne imam li više, znači to je to, napunio sam se. I onda kaže, uzao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem i popio od toga mlijeka sve. Dakle, to je mu'điza koju je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao svojim sahabijom. Ali tu ima jake simbolike, braću. Vrnika kao prvo i mlijeko u islamu predstavlja čistotu. Čistko vrnika, čistko mlijeko. Tako da je ovaj čovjek ono što nudi čisto kao mlijeko. Druga stvar je to što je vrnika najbolja hrana glavnome čovjeku. Jer ga hoće okrijepiti i koristiti njegovome zdravlju, kako mentalnom, tako i fizičkom. Tako da Abu Hurajra, odnosno Ebahir, napaja druge znanje. On je taj od kojega će se napajati znanje svi ashabi. Svi kojima bude nešto sumnjivo da budu znali kako predaju, gdje je Ebahir, zovite ga neka dođe, da mi njega pitamo nešto o toj i toj stvari, on bi to izdiktirao, iscitirao od samog početka do kraja. Između ostalog, ja bih volio napomenuti hadise, odnosno predaje koje je Ebahir radijallahu ta'ala anhu prenosio od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedna od predaja koju bih htio podijeliti sa vama
jeste predaja koja je jako lahka i mislim da je svako od nas može primijeniti i zapamtiti. Kaže Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu, čuo sam svojega prisnog prijatelja. Jer kad on govori Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže se mirtu an halili, čuo sam od svojega prisnog prijatelja. Zato što je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem posebno najao Ebu Hurajra. Da je rekao, ko prođe subhanallahi wa bihamdihi 100 puta u jednom danu, Allah subhanahu wa ta'ala će mu oprostiti grijehe, pa makar bili poput morske pjene. Makar bili poput morske pjene, znači toliko broj da se ne mogu prebrojati, a samo 100 puta kaže subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. To mi je predaj koji ukazuje na pozitivnost ovoga čovjeka. Daje vam priliku da se selapite. I kaže, sada uradite to i vi imate oproštene grijehe. I niko na sudnjem danu neće doći sa boljim i većim sevapima, no onaj koji više puta proučio, subhanallah i obihamdi. U drugoj predaji također govori, Eba Hir, kaže, ko bude izgovorio, la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika lah, lahul mulk, wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. 100 puta. Allah subhanahu wa ta'ala će mu oprostiti 100 grijeha, upisati mu 100 dobrih djela, dati mu sadake, odnosno milostinje, kao da je oslobodio 10 robova od roda Ismailovog. To jest da je oslobodio robstva 10 čovjeka i bit će mu zaštita od šejtana toga dana ukoliko je to proučio izjutra ili te noći ukoliko to proučio na večer. Dakle, lak hadis od Eba Hurajra radijallahu ta'ala. Još jedan hadis koji također ukazuje na pozitivnost toga čovjeka i predaje koju on prenosi ljudima su pragmatične. Čovjek kaže za sebe u drugoj predaji, kaže, ja imam dvije ogromne posude od znanja. Ogromne posude od znanja. Sa jednom, kaže, mogu okoristiti umet. A sa drugom ćemo čuti šta možu raditi. I on od tih pregršt predaja izdvaja omet i kaže, rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kelimatani khafifatani ala lisani, habibatani ila rahmani, thaqilatani fil mizan, yuhibbuhumullah. Kaže, dvije lahke riječi koje su lahke na jeziku, teške na vagi na sudnjem danu, a Allahu jalla sha'nuhu drage. Subhanallahi wa bihamdihi wa subhanallahi al-azim. Kaže, čovjek čuo ovu predaju i nije prestao ponavljati je od dana hadža dok je bio živ. I nije znao ništa drugo. Kaže, sedne sa njim, kaže, kelimetani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahman. Samo taj hadis. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi. Gdje god mrde, gdje god stigne čovjeka podući ovome hadisu. I kaže, učite subhanallah i bihamdi subhanallah al-adim. Lahke su, teške na vagi, drage Allahu. Samo to, toliko je to prenosio da su ga prozvali evega kelimetani hafifetan. Subhanallah, dali mu nadimak kelimetan hafifetan zbog početka hadisa. I kaže, Allah dželle šanuhu čini da dobije udes. I u tome udesu bude u komi 4 dana. Sva 4 dana nije prestao izgovarati subhanallahi wa bihamdihi wa subhanallahi al-azim dok nije preselio sa ovoga svijeta. Allahu akbar. Čovjek što zavoli, sa tim će i završiti. Zato volite zikr, volite spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala, će vas Allah azza wa jalla zavoljati. Allah će vas pomjeriti tamo gdje je bolje nam ova sjela na kojoj mi sjedimo. Upisati vam bolje nagrade nego koje mi možemo sebi da priuštimo. Spominjite Allaha subhanahu wa ta'ala i Allah azza wa jalla će vam obilatnu nagradu pripremiti. To su predaje koje smo rekli iz one velike posude, a ima druga posuda koja se kaže, a druga posuda je od hadisa i predaja kojom bih mogao uništiti Emeviju. Emevijska loza je od Muavije ibn Ebi Sufjana. Pa poslije narednih 70-80 godina upravila hilafetom, odnosno muslimanskom državom.
Oni su preuzeli vlast i kaže se u vrijeme fitne i iskušenja Ebi Hureyre radijallahu ta'ala anhu Eba Hir je znao sve predaje. Mogu je da kaže koju pravo koju kriv. Šuti. Kako se muslimani ne bi međusobno ukrvili do te vjere da se pobijeli. Pa je, kaže, došlo vrijeme iskušenja i fitne sa Alijom. Pa je vrijeme iskušenja i fitne sa Muavijom. Pa je vrijeme iskušenja i fitne sa Abdullah ibn Zubejrom. On je sve šutio. Zbog čega nije izgovarao one predaje koje je znao. Kako ne bi muslimani došli u situaciju da nad njima nadvlada bela i da se međusobno pobije. To je ono što hoću da kažem o Ebi Hirru. Da je čovjek koji imao mudrosti. Znaš kakvu predaju? Ako sa njom možeš zavaditi dvojicu, kako je rekao Ali radijallahu ta'ala anhu, o pojedinim predajama kaže, kelimetul haqi uridu bil batil. Ponekad ljudi izgovore istinu, ali sa njom žele samo batil, samo žele zlo. Zbog toga kaže, čuvajte se predaje koje neće koristiti. Jesu dobre, jesu vjerodostojne, ali ako hoće zavaditi ljuda, koji hoće staviti u konflikt, u problem, nemojte im to citirati. Kažemo subhanallah i bihamdi, kažemo la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, to ćemo koristiti. A ovo drugo može da samo zavaditi sa svojim bratom, pa čak ponekada dovesti i do sukoba i mržnje. Jer ima takvih slučajeva dosta po svijetu. Inače, Ebu Hir bio čovjek koji je jako volio i smijeh i šalu. Za vrijeme Umar ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu, Allah subhanahu wa ta'ala ga počastio zbog njegove iskrenosti i povjerljivosti, te ga je Umar ibn Khattab postavio vođom Egipta, i vođom Bagdada, i vođom Bahreina, i bio je vođa na mnoge, mnoge strane. Pa kaže se, kada bi ulazio u pijacu, znao je, kaže, ljudi samo opomijeti, kaže, napravite mjesto, napravite, prolazi, kaže, emir, prolazi emir, napravite malo mjesto da prođe emir. Ljudi nisu ni znali ko je Ebu Hir, nisu imali radija, nisu imali televiziju, nisu imali... On je bio zapravo taj emir, ali ljudima davao do znanja da treba da prođe neki emir. Pa ljudi, kaže, pravili mjesta gledajući gdje je taj emir, ali da bi on prolazio skrušeno i ponizno. Jedno od događaja koji bi eto htio da napomenemo da bi Hira, i sad je Miša Lautare završimo noćešnje druženje, jeste događaj kada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem Ebu Hira zadužio za čuvanje riznice. Došlo je do velikih ratnih plijenova, pa se to nagomilalo dosta i mir, pa onda Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem od ashaba određivao stražara. I kaže jednom prilikom da Ebu Hir čuva stražu, dođe starac i ukrade iz riznice. Ukrade iz riznice, Ebu Hir upati. Šta će ti kaže? Gdje si krenuo s tim? Pusti me, ja sam starac, počne onda kuka da je, da, ja uče, imam veliku porodicu, imam problema, ja. Znaš šta, kaže, ako te budem još jedan pod video, kaže, ti završi. I onda se čovjek, kaže, udalji, i tako je Ebu Hir drugi dan, drugu noć, čuva stražu, i ponovo isti starac, kad su neki uče voli lopove, žaba, prode tako. I kaže on, opet istog starca, kaže, e, kaže, sad si gotov. I on ponovo počne da jauče, da plače, da riče, ja sam star, imam porodicu, u velikom sam iskušenju, bedavi. Znate koliko pojedini kad mogu zaplakati? I ne da ti se prostori da ga kazniš, slomiti srce. Ima glume, stakvirullah velim. I Ebu Hir je bio pozitivac. Nije htio da se ljudi kažnjavaju, da se ljudi biju zbog hljeba i kore toga, jer zna kako je čovjeku kad je gladan. I onda ga pusti po drugi put, ali kaže treći put si gotov. I onda treću noć, Ebu Hir čuva stražu, ovaj učugoran starac dolazi po treći put da krade. I onda ga odlučno lati za ruku, ti si bezobrazan. Znači, ti si bezobrazan. Ja te sada vodim kod Allahovog poslanika, sam, pa šta ti Allahov poslanik odredi? Ako se zakazao, kazna. I onda mu ovaj zajauči i kaže, podučit ću te nešto ako me pustiš. I on se zapita, šta me može ovaj starac podučiti? Kaže, podučit ću te ajetu, ako ga budeš proučio, nijedan ti šeitan la'natullah alejhim ne može ništa. I kaže, hajde pokaži mi koji je to ajet. Pa je proučio ajetu kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La takhuduhu sinatun wa la nawm. Do kraja ajeta. I kaže, ja čujem to, zapitam se, pustim čovjek. I odem, Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pita me, šta je, kaže, s tobom i sa tim tvojim drugom?
objava. Allah vam poslanika, može svake stvari, jel? Allah Đelešanu ga podržava. Kaže, ja Rasulullah, taj čovjek mi se kleo i radio tako i radio ovako, ja sam ga opominjao, ali sam ga pustio. Znaš li, kaže, ko je bio taj čovjek? Kaže, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. To je bio šeitan. Šeitan! Od šeitana. I uistinu su oni veliki lažljivci. Lažu znači će stignu. Da te prevari, da te mane za sekundu. Ali ovoga puta govorio je istinu. Znači, ovoga puta rekao je istinu. Proći Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nećete nikakav belaj zadesiti te noći ili toga dana, u zavisnosti kada ga proučiš. O ovome čovjeku, o Eba Hiru, možemo kazivati mnogo. Zato molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas dovoljno poživi, da pročitamo što više predaje od ovoga sahabija, da se što više od njega okoristimo i da se sa njim na sudnjeme danu družimo. Amin, Allah, amin, wa kudu qalu ila da, wa stafiru, wa hadivu, wa lakum, wa stafiru, wa innamu, wa rahmatullahi wa barakatuh.